aka u maskirnim i plavim uniformama pripadnika tog elitnog vida vojske Jugoslavije. Posebnu pažnju prisutnih izazvala je izložba tehničkih dostignuća ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane sa letačkim programom najboljih pilota eskadrila Super Galebova, Migova 21 i 29, kao i desant pripadnika legendarne 63. padobranske brigade. Bila je to prilika da se ukaže na nemerljiv doprinos pripadnika ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane u borbi protiv fašizma. A kako reče general potpukovnik Ljubiša Veličković, komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, naši vazduhoplovci će i dalje leteti snagom čeličnih krila, nošeni vihorom mladosti, znanja i stamenošću vojničke zakletve. Kreatori novog sveta pokazali su šta mogu i umeju, ako to zatreba, da bi zaštitili naše slobodarsko nebo. Leteli su u utorak, 9. maja, u čast 5 decenija pobjede nad fašizmom odabrani piloti. To su momci iz eskadrile Super Galebova, majori Srđan Cimbaljević i Milivoje Lubura i kapetani prve klase Željko Pavlek i Branislav Ećimović. Zatim asovi plavih visina, piloti Migova 21, potpukovnik Gvozden Urošević i kapetan prve klase Milan Milinković. I najzad vitezovi neba i pilotaže na Migovima 29, majori Jovica Nikolić i Ljubiša Kulačin. Pilot Miga 20 vrhunski pilot i u bivšoj Jugoslaviji i u sadašnjoj. To nam je najmoćnija eskadrila i u prethodnoj Jugoslaviji i u sadašnjoj. Znači, na Migu 29 može da leti pilot samo posle dužeg letenja na Migu 21. Ja moram da naglasim da je čast svakog pilota učestvovati u letačkom programu organizovanom povodom 50. godišnjice pobjede nad fašizmom. I budite ubeđeni i sigurni da svaki i oni koji nisu učestvovali spremni su da svoj život žrtvuju za slobodu ovog naroda, ove otadžbine. Isto kao što su poginuli mnogi hrabri piloti tokom Drugog svjetskog rata boreći se protiv fašizma. Pa bez obzira na sve teškoće kroz koje prolazimo, one su prisutne i u ovoj javnosti, one se vide kroz napise u tekstovima raznih listova i raznih stranaka. Mi jesmo zaista spremni. Neke teškoće prevladavamo nekim stečenim iskustvima od ranije, pogotovo iskustvima od rata, a u nekom smislu i našom motivisanošću da se sve to prevaziđe i da iz svega ovog izađemo onako kako to treba. Ova priča o doprinosu hrabrih vazduhoplovaca obeležavanju 50. godišnjice pobjede nad fašizmom bila bi svakako nepotpuna ako ne bismo pomenuli da su oni u okršajima sa dušmanima dali ukupno 250 žrtava prilikom izvršavanja borbenih zadataka. Od tog broja sinova našeg neba njih 18